Ja mislim da je ovde suština zašto se donosi ovaj zakon. Naime, mi smo do sada imali da je izuzetak da se po konkursu sredstva iz zelenog fonda mogu dodeljivati isključivo ukoliko se finansira interventne mere u vanrednim okolnostima zagađenja životne sredine, rekultivacije i sanacije zagađenog prostora. Međutim, mi sada uvodimo da se kao izuzetak od javnog konkursa za dobijanje sredstava iz zelenog fonda uvodi i ova tačka da su u pitanju sredstva projekti koji se sufinansiraju iz fondova Evropske unije ili međunarodnih fondova. I ja mislim da je to problematično, da to otvara mogućnost za korupciju i za zloupotrebe. Pogotovo što imajući u vidu da dosadašnja praksa je pokazala ljudi koji imaju financije i kapital nisu se prezali da resurse koje dobijaju iz javnih fondova beskrupulozno koriste za sopstvene interese, ne vodeći računa ni o životnoj sredini, ni o potrebama ljudi. I ja sam o tome već govorio tokom dana. Sada ćete vi mi reći da se to radi zbog IPAR fondova, mada to u ovom članu nigde ne pominje se. Reći ćete mi da je to potrebno zbog građana, jer ne može da stigne kontrola, jer ste to govorili u četvrtak. I reći ćete da već Evropska unija propisuje određene kontrole. Ja bih vas pitao, da li zaista mislite da i u Briselu i u Evropskoj uniji nema korupcije i kriminala? Pa ko je ubio ovu bugarsku novinarku, to je aktuelni slučaj evo, u komšiluku našem Makarovu, koja je istraživala upravo korupcije i zloupotrebe fondova Evropske unije. Neko je nju brutalno ubio. Podsjetit ću vas da je od 2000. do danas, znači od vlade Zorana Đinđića pa do današnjih vlasti, sve donacije koje su dolazile u ovu zemlju, koliki se procenat vraćao onima koji doniraju. Znači, Evropska unija ili stranci, sve što nam daju, od 15 do 30% smo morali u kešu da im vratimo svih tih donacija. To je bio njihov tal, njihova korupcija. Svaki kredit koji povučemo za neke infrastrukturne projekte, pošto nam ne veruju, ne dajemo dovoljno, isključivi su uslovi da njihove firme budu izvođači, a naše firme koje zaista sprovode te poslove rade kao podizvođači. Znači da je ono što uzme izvođač u stvari tal i porez ili kako god hoćete onoga ko vam je odobrio kredit. Znači, mi imamo već jednu praksu da i te kako i birokrate iz Evropske unije znaju da ta sredstva zloupotrebljavaju i gde će ih zloupotrebljavati lakše nego kroz Srbiju. Mnogo je veća mogućnost, znači, za njihovu zaradu, jer je manja kontrola, nisu pod lupom sopstvene javnosti i sopstvenih zemalja, da to rade kroz zemlju kao što je Srbija. I vratio bih se, nema nažalost tu klona Aleksandra Martinovića, gospodina Orlića, da se vratimo na onu diskusiju o imenu koje ovde povezuje mini hidroelektrane, generalno sve projekte koji se tiču energetike, IT-a i ostaloga, to je Nenad Kovač i on se čudio kako 2010. Nikola Petrović i Nenad Kovač, kakve to veze ima sa Srpskom naprednom strankom i te kako ima veze, kakve su dozvole dobijane, zato što je gospodin Kovač onaj koji povezuje i spaja upravo prethodnu i sadašnju vlast. On je spona između Đilasa i Vučića. I ne sme niko da pomene ime Nenada Kovač u ovoj skupštini i to gospodin ministar zna. I zato je nemoguće se izboriti protiv mini hidroelektrana i upravo će lica kao što su Kovač, lica znači koja će da profitiraju iz ovakvog člana. Jer u sljedećem članu gde pominjemo IPAR fondove, pa nije to rađeno za obična poljoprivredna gazdinstva, nego vi namjerno stavljate tu mogućnost, rekli ste u četvrtak, da će to moći da koriste i privredna društva, odnosno preduzeća koje se bave poljoprivredom, da li se to radi za novog vlasnika PKB-a ili za nemački tenis. Oni itekako mogu da budu pod kontrolom i itekako bi mogli da zadovolje uslove i našeg javnog konkursa, pored konkursa koji propisuju znači, ti međunarodni donatori tih sredstava, odnosno sufinansijeri tih sredstava. Znači, ovaj član direktno omogućava korupciju. Ova zemlja ima ozbiljnih problema sa korupcijom i sa zloupotrebom sredstava. Da li su iz našeg budžeta, da li su iz međunarodnih budžeta i sama Evropska unija i sama, znači ta Evropa nije uopšte imuna na korupciju i na kriminal. Ja opet ponavljam primer gospođe Makarove novinarke, gospođice koja je ubijena u Bugarskoj, a nažalost u ovoj zemlji niko nije odgovarao. Znači,